haven't ever really found a place that I call home. I never stick around quite long enough to make it. I apologize once again, I'm not in love. But it's not as if I mind that your heart ain't exactly breaking. It's just a thought, only a thought. But if my life is for rent and I don't. Visoka škola primenjenih strukovnih studija u Vranju osnovana je davne 1974. godine. Danas je to veoma razvijena naučno-obrazovna ustanova, a studije škole se odvijaju na 6 studijskih programa osnovnih studija i jednom programu specijalističkih studija. Škola je opremljena amfiteatrom, učionicama za teorijsku nastavu, laboratorijama za eksperimentalne i računske vežbe, kompjuterskom laboratorijom i bibliotekom sa značajnim brojem stručnih knjiga i časopisa. Svake godine za dan škole nagrađuju se najbolji studenti. U školi se primenjuje način rada i ocenjivanja predložen Bolonjskom deklaracijom, čija primjena treba da omogući brže i efikasnije studije kao i mogućnost razmene studenata u zemlje potpisnice ove deklaracije. Stručnost i pragmatičnost studijskog obrazovnog programa kao i saradnja sa privredom i preduzetnicima su garant kvaliteta i kompetentnosti studija. Spoj iskustva mladosti profesora i njihovih asistenata pomažu da studenti stiču korisna, kreativna i aktuelna znanja. Filozofija i strategija obrazovanja u Visokoj školi primenjenih strukovnih studija je još 2002. godine usaglašena sa Evropskim sistemom i Bolonjskom deklaracijom, a 2007. godine ona postaje akreditovana i registrovana u skladu sa aktuelnim zakonom o visokom obrazovanju. Novi model visokog obrazovanja omogućava znatno bolje uslove za studiranje. Njegovom doslednom primenom u školi formiraju se manje nastavne grupe, što studentima omogućava efikasniji rad uz pomoć najsavremenijih nastavnih sredstava. Prezentacija multimedijalnih sadržaja je podržana videoprojektorima i odgovarajućim ozvučenjem u skoro svim učionicama. Izradom seminarskih radova, praktičnim radom u laboratorijama, aktivnim učešćem u nastavi i polaganjem kolokvijuma, studenti dolaze do znatno boljih rezultata na ispitima. Kako bi napredovali, našim studentima su obezbeđene stručne posete akreditovanim laboratorijama, posete stručnim sajmovima i državnim institucijama, stručna praksa u preduzećima u regionu, a u slobodno vreme osmišljena su sportska takmičenja i učešće u humanitarnim akcijama kao vid saradnje na nivou grada i šire. U Visokoj školi primenjenih strukovnih studija studenti se mogu upisati na studijske programe zaštita životne sredine, prehrambena tehnologija, saobraćajno inženjerstvo, mašinsko inženjerstvo, proizvodna ekonomija i tehnologija drvena. Osnovne studije traju 3 godine, odnosno 6 semestara. Nakon završenih osnovnih studija pružena je mogućnost daljeg usavršavanja i upis na specijalističke studije u trajanju od 1 godine na programu saobraćajno inženjerstvo. Škola je potpuno okrenuta svojim studentima i stvaranju uslova da oni kvalitetno i efikasno stiču svoja znanja, a da na administrativne procedure utroše što manje vremena. Sve službe su otvorene za studente tokom celog dana. Takođe, studenti imaju mogućnost korišćenja računara i besplatan pristup internetu iz računarskih laboratorija i internet kluba. Na raspolaganju su učionice i biblioteka sa naučnom i stručnom literaturom, a preko akademske mreže računara omogućen je pristup Narodnoj biblioteci Srbije i brojnim elektronskim časopisima. Studentski parlament u školi aktivno učestvuje u svim aktivnostima škole, upotpunjavajući van nastavne studijske aktivnosti i organizujući za studente sportsko-rekreativna putovanja, druženje kroz folklor i učešće u raznovrsnim akcijama. Takođe omogućava studentima da pauze provedu u ugodnom aktivnom druženju u stoni tenis ili uvek dostupan internet u internet klubu. U cilju što bolje informisanosti studenata, pored redovnih konsultacija sa zaposlenima, na raspolaganju su informacije na oglasnim tablama u holu škole. Pored toga, studenti do informacija mogu uvek doći telefonskim putem ili putem uvek ažuriranog web sajta. Visoka škola primenjenih strukovnih studija u Vranju poznata je po svojoj međunarodnoj saradnji sa kompetentnim institucijama visokog obrazovanja iz Bugarske, Makedonije i institucija iz zemalja potpisnica Tempus projekta, koji su ujedno i dugogodišnji partneri i prijatelji škole. Kruna intenzivne naučne saradnje je učešće u međunarodnim projektima i razmena studenata i nastavnog kadra. Ove godine naši najbolji studenti predstavljaće školu u visokoškolskim ustanovama i univerzitetima u Belgiji, Portugaliji i Nemačkoj. U protekloj deceniji škola je dobila niz priznanja za svoj uspešan rad, kvalitet, organizaciju nastave i rad svojih profesora.
Studentski parlament već dugi niz godina funkcioniše u okviru Visoke škole primijenjenih strukovnih studija u Vranju. Organizujemo razne posete sajmovima, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. U prethodnom periodu smo posetili Kopaonik, Bugarsku, Ohrid. Studentski parlament organizuje razne sportsko-rekreativne aktivnosti. Također Visoka škola primijenjenih strukovnih studija nudi najbolji vid obrazovanja na ovom području kroz različite studijske programe kako na osnovnim, tako i na specijalističkim studijama. Stick around quite long enough to make it. I apologize once again, I'm not in love. But it's not as if I mind that your heart ain't exactly breaking. It's just a thought, only a thought. But if my life is for rent and I don't well, I deserve nothing more than I get. 'Cause nothing I have is truly mine. I always thought that I would love to live by the sea, to travel the world alone and live more simply. I have no idea what's happened to that dream, 'cause there's really nothing left here to stop me. It's just a thought, only a thought. If my life is for rent and I don't learn to buy, well, I deserve nothing more than I get. 'Cause nothing I Dobrodošli u Visoku školu primijenjenih strukovnih studija u Vranju.